Delegacija Mešihata islamske zajednice u Srbiji uručila je Rejsul Ulemi dr. Husainu Efendi Kvazoviću prikupljena sredstva u akciji pomoći stanovnicima poplavljenih područja Bosne i Hercegovine. Ukupno je juče predato 85.000 eura, dakle to smo objavili da na sajtu Mešihata. U međuvremenu su pristigli još neki, da kažemo, prilozi sa terena. Izrazili smo očekivanje, a i želju u jednoj dovu da se taj iznos, dakle, otprilike približi iznosu od 100.000 eura. Mislim da je to, da je to cifra koju naš prostor će da ispuni, a i ono što realno će da oslika onu, da kažemo, našu sliku Sandžaka, naših ljudi. Akcija koja je tekla do džume i, kako kaže, krunisan džumanskom sergijom, bit će nastavljena i u narednom periodu. Da svi oni koji nisu bili u prilici da se uključe posredstvom džume, odnosno nisu prisustvovali džumi u našim džamijama, su možda bili odsutni, mogu se javiti na blagajnu Mešihata, u svojim mežlisima, kod svojih imama koji će usmjeriti na koji način da ono što žele urade, odnosno doniraju od sebe, svojih porodica, kako bi se pomoglo tom prostoru. Delegacija Mešihata zajedno sa stotinama hiljada građana prisustvovala je kolektivnoj dženazi žrtvama poplava u Javlnici i obišla poplavama i klizištima pogođena područja.